Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za utorak 9. mart. Moje ime je Svetlana Savić. Epidemijska slika u Srbiji je sve lošija, bolnice su pune i sve više obolelih sa teškom kliničkom slikom. Protekli vikend je za mnoge COVID bolnice bio jedan od najtežih od početka epidemije. I u opštoj bolnici Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci vikend je doneo povećan broj prvih pregleda u COVID ambulanti, ali i hospitalizovanih pacijenata. Trenutno su u ovoj zdravstvenoj ustanovi na lečenju 82 osobe i prema rečima direktora bolnice dr. Nikole Ristića, spremni su ukoliko dođe do povećanja broja obolelih. Kao što i u Srbiji kod nas u Palanci situacija usložnja, pre svega to pratimo kroz broj hospitalizovanih, kroz broj pozitivnih građana i broj ambulantnih pregleda. Kao što sam rekao, praktično kao i u većini grada u Srbiji, tako i kod nas se poveća broj što pregleda, a samim tim i prvih pogotovo, a samim tim i broj hospitalizovanih. Tako da mi smo od tačno pre dve nedelje imali 34 pacijenta, na današnji dan ih imamo 82. Prema tome broj se povećava, da li je, se radi samo recimo o nekom novom soju koji se prenosi mnogo brže i lakše, ali generalno sigurno ovo je dokaz samo da mi ne poštujemo ni mere, a da se još manje i vakcinišemo. Ono što sve vreme pričamo da je prosto to neophodno ako mislimo jednog dana, jednom momentu da se broj ovih znatno smanji. Kažem i na tom sastanku juče, priča je bila tekla u tom smeru da će sada, kao što ste čuli, morati da se više iskoristi kapaciteti bolnice u Kruševcu, jer praktično Batajnica, znači dve bolnice koje su i pravljene konkretno za ovu situaciju, je puna, tamo ima još 25.000 i od jutra su 870 i nešto mesta je već popunjeno, tako da njihovi kapaciteti su bukvalno pri kraju i sad se pacijenti koji su teže usmeravaju ka Kruševcu, ali je ministar insistirao i kod ovih bolnica, da kažem, u rubnom delu Beograda, kao što smo mi, Smederevo i Požarevac, na našim kapacitetima i da li mi možemo da nešto preuzmemo. Meni je već juče najavljeno da li imamo određen broj mesta za pacijente kojima je neophodan kiseonik. Iako je bilo rečeno da će da pošli, ipak u toku noći nisu pristigli ti pacijenti, eventualno možda danas, ali o tom potom, znači, bit će potrebno da i mi pomognemo onim kapacitetima kojima možemo, naravno ne time ne umanjujući broj posebno kreveta za pacijente iz naša dva grada. Kažem, broj pregleda se prvih uvećava, znači odjednom je to 69, kao što je bilo juče, za razliku od onog proseka između 40 i 50, kakav je bio prethodne nedelje. Sam broj pacijenata koji danas leži u COVID telu je, vam govori da se u poslednjih 10-15 dana znatno složila situacija i da se broj pacijenata koji je primljen znatno veći nego što je to bilo u prethodnom periodu, mislim pre svega na februar mesec. Šta je tu je, generalno idemo dalje i mi moramo da sve te pacijente primimo, izbrinemo, a za sad razmišljamo da postojeće kapacitete koje smo pripremimo praktično već u toku današnjeg dana za prijem novih pacijenta koje smo inače u januaru privremeno zatvorili, tako da kad znate sami da smo u decembru jednom momentu imali 152 pacijenta. To je ono, kiseoni, trebaju nam još neke tu stvari koje moramo da odradimo, oko tih reducira, ali to tražimo, trebujemo, pa ćemo nadam se i to nabaviti u naredne 2-3 dana, ali mesta ima, to nije uopšte sporno i svi oni koji budu zahtevali hospitalizaciju, bit će primljeni istog dana.
Dok traje borba sa koronavirusom, nastavlja se proces imunizacije. Prema najnovim podacima, u Srbiji je obavljeno ukupno 1.704.790 vakcinacija, a drugu dozu vakcine primilo je 623.424 građana. Srbija je prva u regionu po broju vakcinisanih na milion stanovnika, ali i po broju drugih doze na milion stanovnika. Prijavljivanje za vakcinaciju Srbije moguće preko portala e-uprave kao i telefonom preko pozivnog broja na broj 0800-222-334. U Domu zdravlja u Smederevskoj Palanci nastavlja se vakcinacija građana protiv COVID-19 u dve smene na vakcinalnom punktu u prostorima bivše gradske apoteke. Kako su nam potvrdili nadležni iz Doma zdravlja, danas 9. marta u planu je imunizacija Sinopharm vakcinom. Narednih dana nastavlja se i revakcinacija građana koji su pre tri nedelje primili prvu dozu vakcine. Učenici srednjih škola su na online nastavi do petka. Broj zaraženih koji rade u školama nije alarmantan, mada se povećava od 15. februara, izjavio je Branko Ružić, ministar prosvete. U osnovnoj školi Đorđe Jovanović u Selevcu epidemijske mere se sprovode, a nastava se odvija po kombinovanom modelu bez većih problema. Uporedo sa odvijanjem nastave održavaju se i takmičenja učenika. Ova škola je proteklog vikenda bila domaćin opštinskog takmičenja iz književne olimpijade. O ovom nadmetanju osnovaca govorila je gostujući u našem jutarnjem programu Vesna Đuričić, direktorka ove obrazovne ustanove iz naše opštine. Osnovna škola Đorđe Jovanović Selevca je u nedelju 7. marta bila domaćin opštinskog takmičenja iz književne olimpijade. Ove godine učestvovali su samo učenici 8. razreda, tako da imamo plasman i na okružno takmičenje. Zadovoljni smo plasmanom naših učenika, a i ostale škole koje su učestvovale, nadam se da su zadovoljne pre svega našim gostoprimstvom, a zatim i plasmanom na takmičenje. Osim književne olimpijade, imate i vaše predstavnike iz drugih sfera takmičenja? Tako je. Naši učenici, znači, pored ovakvog vida nastave, uzimaju učešće, ne samo učenici, naravno i kolege, uzimaju učešće na svim organizovanim takmičenjima. Znamo da se neka takmičenja i nisu realizovala zbog ove situacije. Prošla su opštinska takmičenja, imamo učenike koji su otišli na okrug iz matematike, fizike, verske nastave, ruskog jezika. Pored ovih redovnih takmičenja, naši učenici su uzeli učešće na raznim literalnim i likovnim konkursima. Zatim smo uzeli na učešće na 16. međunarodnoj projekciji u pisanju diktata na ruskom jeziku. Čak 52 učenika iz naše škole je učestvovalo i osvojili su zavidne rezultate. Autorsko veče Tajinsko slovo stvaralaštvo Vere Horvat biće održano sutra 10. marta u 19. časova u koncertnoj dvorani Centra za kulturu Smederevo. Ulaz na program je slobodan uz mere zaštite od virusa COVID-19, a razgovor sa Verom Horvat vodit će Marko Cvetković, urednik naučno-obrazovnog programa Centra za kulturu Smederevo. Iz sporta, rukometaši i Palanke nastavili su posle zimske pauze prvenstvenu sezonu u prvoj ligi Srbije Grupa Zapad. U prvoj ovogodišnjoj zvaničnoj utakmici u okviru 10. kola Palančani su u hali osnovne škole Vukarađić pobedili ekipu Rudara 2 iz Kostolca rezultatom 29:28. Izabranici trenera Gorana Miljkovića su ostvarili treću pobedu u sezoni i zauzimaju 8. mesto na tabeli. I prognoza vremena. U Palanci sutra ujutro oblačno sa susnežicom i snegom, tokom dana prestanak padavine i smanjenje oblačnosti do kraja dana. U četvrtak i petak umereno oblačno, za vikend toplije, uz uslove za kišu, a maksimalna temperatura biće oko 15 stepeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program.